Iz lokalne samouprave i dalje nema zvaničnih reakcija na poziv za podnošenje ostavki. Opštini je odobreno 10 miliona dinara za opremanje infrastrukture industrijske zone. Nepovoljan raspored padavina odrazio se na ratarsku proizvodnju i pojavu bolesti, a na velikom ispitu bio je i semenski potencijal domaćih i stranih proizvođača. I sutra pretežno oblačno vreme, mestimično sa kišom, najavljuju prognostičari. Pratite Dnevnik za petak, 5. decembar. Ni četvrti dan od kako je lider Saveza vojvođanskih Mađara Ištvan Pastor pozvao čelne ljude Baškotopolske lokalne samouprave iz redova te stranke da podnesu ostavke na svoja radna mesta, zvanično se niko iz opštine tim povodom nije oglasio. Zvaničnih reakcija nije bilo ni iz redova njihovih koalicionih partnera SPS-a, DS-a i SNS-a. Prema nezvaničnim informacijama, većina prozvanih članova veća kao i predsednica su podneli pisane ostavke dok su pojedini u ostavci. Kako nezvanično saznajemo, početkom naredne sedmice predsedništvo Saveza vojvođanskih Mađara izaći će sa predlozima imena novih funkcionera Baškotopolske opštine, o kojima će odlučivati odbornici Skupštine opštine na sednici koja je zakazana za 18. decembar. Tom prilikom ostavke prozvanih rukovodioca biće i ozvaničene, a novo rukovodstvo imenovano. U međuvremenu, shodno pravilniku o radu lokalne samouprave, svi članovi opštinskog veća kao i predsednik opštine u obavezi su da obavljaju svoje funkcije. Pravilnik nalaže i da je predsednik Skupštine opštine u obavezi da u roku od 15 dana od dana raspuštanja rukovodstva sazove skupštinsko zasedanje, na čijem će dnevnom redu biti predlaganje i imenovanje novih rukovodioca. Na osnovu konkursa koji je raspisao pokrajinski sekretarijat za privredu, zapošljavanje i ravnopravnost polova, opštini Bačka Topola odobrena su bespovratna sredstva za sufinansiranje projekata infrastrukturnog opremanja industrijske zone, kao što su saobraćajnice, elektroinstalacije, trafostanice, niskonaponska mreža, javno osvetljenje, vodovodna i kanalizaciona mreža, protivpožarna mreža, telefonske instalacije, gasne i druge instalacije. Na listi opština kojima su odobrena sredstva nalazi se ukupno njih 9, a suma koja se isplaćuje je 30 miliona. Naša opština je dobila 10 miliona dinara. Na osnovu ove odluke, pokrajinski sekretarijat za privredu, zapošljavanje i ravnopravnost polova kao davalac sredstava zaključit će ugovore o dodeli sredstava sa korisnicima. Do 18. decembra je otvoren konkurs opštinskog fonda za razvoj poljoprivrede i preduzetništva opštine Bačka Topola za dodelu nepovratnih sredstava poljoprivrednicima za podsticaj proizvodnje u govedarstvu. Prijave sa dokumentacijom podnose se Upravnom odboru Fonda za razvoj poljoprivrede i preduzetništva opštine Bačka Topola u pisarnici u Maršala Tita broj 30 svakog radnog dana od 8 do 15 časova. Formulari za prijavu dostupni su u pisarnici, a kompletan tekst konkursa objavljen je na sajtu opštine. Od početka godine do sada na području opštine palo je u proseku 1129 mm kiše po metru kvadratnom. To je za oko 60% više od višegodišnjeg proseka koji iznosi 650 mm. Nepovoljan raspored ovih padavina odrazio se na ratarsku proizvodnju i pojavu bolesti, a na velikom ispitu bio je i semenski potencijal domaćih i stranih proizvođača. Poljoprivredni stručnjak Lajos Šarak kaže da su se ovoga puta po kvalitetu boljim pokazale strane sorte. Kad smo govorili o bolestima na žitama, mislim na pšenici, onda je, moram, mada teškog srca kažem, da morali smo uočiti da strane sorte su otpornije na to. Tako da, verovatno, ne kod svih sorata, ali većinih sorata, da gube bitku sa tim inostranim sortama i da mora naša nauka da ide malo u tom pravcu brže, jer to je možda od toga da na zapadu inače ove ekstremne klimatske uslove možda češće, pa oni su već sa svojim sortama ranije uočili sa takvim prilikama i
ubacili su otpornost na neke bolesti, tako da mi moramo tu više pažnje posvetiti da bi imali svoje sopstvene sorte. Imamo i novije sorte su već otporne, ali imamo koje već ljudi oseju jer su prinosu nisu loši, ali neotporni. Nadamo se da neće baš svaka godina biti takva, ali ne zna se. A na ovu temu opširniji razgovor možete čuti u emisiji Naša ravnica koja je danas na programu televizije Express Channel. Ovih dana biće uklonjene pijačne tezge u naselju Lindar. Kako saznajemo u javnom preduzeću Tržnica, razlog je taj što tezge nisu korišćene za namenu zbog koje su postavljene. Reč je o dve tezge u Širokoj ulici i jednoj tezgi na Senćanskom putu koja je uklonjena letos. One će biti postavljene na prostoru pijace. Inače, kao i u većini opštine, i u našoj je vanpijačna prodaja veliki problem koji traje godinama i koji narušava izgled grada. Za sve koji se bave ovakvom vrstom prodaje, omogućen je zakup pijačne tezge, a iz javnog preduzeća Tržnica licitiranje najavljuju za 13. decembar za tezge na otvorenom i 16. decembar za tezge u hali. Licitacija pijačnih tezgi počeće u 10 časova. Počela je sezona svinjokolja, pa veterinari apeluju na građane i uzgajivače da meso nakon klanja, a pre upotrebe, odnesu na analizu na prisustvo trihinele. Trihineloza je, podsećaju veterinari, opasna zoonoza koja se prenosi na ljude putem konzumiranja mesa zaraženog larvama trihinele. Trihinele mogu biti u svinji ceo život bez ikakvih simptoma, a čim čovek konzumira to meso, može se zaraziti, ukazuju stručnjaci. Na analizu bi meso trebali da odnesu oni koji se bave svinjokoljom, a građanima je preporučeno da traže od prodavca dokaz da je meso pregledano, odnosno negativno na larve trihinele. Programom Doma kulture za decembar za najmlađu publiku u Bačkoj Topoli najavlja se i predstava Zvezdan, bajka po motivima Ludviga Štrede u izvođenju članova Novosadskog pozorišta iz Kofera na srpskom jeziku. U sali bioskopa događaj je rezervisan za 15. decembar i to u tri termina, 9, 10.30 i 13.30. Zbog broja slobodnih mjesta potrebno je najaviti svoj dolazak, a ulaz je besplatan. Za učešće u akciji dobrovoljnog davanja krvi održano juče u Pačiru prijavljena su 42 lica, od kojih je 36 njih moglo dati krv. Evidentiran je jedan novi davalac, a sakupljena je količina od 18 litara i 360 ml ove dragocene tečnosti. Košarkaši Topole sutra se u Banatskom Novom Selu sastaju sa domaćom ekipom BNS u okviru 10. kola prvenstva Srpske lige Grupa Sever. A posle 9 uzastopnih pobjeda u drugoj ligi Srbije, košarkašice Topolčanke sigurno drže prvu poziciju na tabeli. Da li će tu i ostati, zavisi od narednih mečeva, pa tako i od ishoda utakmice sa Basket Starom koja se igra sutra u Senti. Prilikom nedavne posete Bačkoj Topoli, generalni sekretar Šahovskog saveza Vojvodine, Danko Bokan, istakao je značaj sportskih organizacija koji iz solidarnosti i humanosti okupljaju ljude dobre volje, kao i sve osobe sa invaliditetom, sa ciljem da se obezbede odgovarajući uslovi za bavljanje šahom i drugim sportskim intelektualnim igrama. To je jedna humana crta šaha koja će se tek pokazati u budućnosti, jer šah sa jednakim uspehom mogu da igraju svi, i mladi, i stari, i da kažemo i hendikepi, na deca i deca sa određenim sposobnostima i mogućnostima. Šah igraju dobro i dame i dečaci i devojčice i mršavi i bucmasti i visoki i mršavi. To je ta jedna svestrana crta šaha da zaista okuplja i pruža mogućnost kroz druženje, kroz igru da se što više napreduje i da se što više pokaže svojih kvaliteta, a da se ujedno kroz šah i deca spremaju za budućnost i za prave izazove u životu. Koliko je šah ozbiljna igra, potvrđuje i vaš lični primjer. Vas je put iz Bačke Topole poveo na neke visoke škole, stigli ste do Moskve gdje ste završili najviše obrazovanje za šah. Pa jeste, ja sam igrom slučaj, da kažem okolnosti, upisao Šahovski fakultet u Moskvi koji je pri Institutu fizkulture, to je Sportske akademije, najpriznatije katedre na svetu za šah, i ostao posle i na magistraturi, na pedagogiji
tehnologiji, tako da, da kažem, ceo moj život je vezan upravo za šah, šakovsku igru, a eto, dobro ste rekli, krenulo je sve odavde, iz ovih, da kažem, okruženja i iz ove sredine. Ono što je dobro za šah, koliko je ozbiljna igra, upravo u svetu se puno o tome radi, priča i da kažem, jedna od glavnih crta Svetske šahovske federacije i glavnih zadatak u ovom trenutku je da što više ljudi u svetu naučimo da igramo šah. Jer samim tim što više pametnih ljudi, što više ljudi koji razmišljaju, povlače dobre poteze u životu i sama populacija svetska će biti na jednom višem nivou. I na samom kraju dnevnika najava prognostičara Republičkog hidrometeorološkog zavoda Srbije. Sutra pretežno oblačno, vreme mestimično sa kišom. Temperatura će biti bez bitnije promene i maksimalno dnevno će iznositi oko 10 stepeni. Vremenski uslovi mogu izazvati tegobe kod većine hronično obolelih osoba. Naročito se preporučuje astmatičarima i kardiovaskularnim bolesnicima da poštuju savete lekara. Mogući su glavobolja, reumatski bolovi i promenjivo raspoloženje. Preporučuje se pojačana opreznost učesnicima u saobraćaju. Pratili ste dnevnik kablovske televizije Express Channel. Više o ovim i drugim temama potražite na sajtu www.radioregije.co.rs ili na društvenoj mreži Facebook. Hvala na pažnji i prijatan ostatak dana.